humanitarnom akcijom đaci Ekonomsko-trgovinske škole obeležili 17. oktobar, Međunarodni dan borbe protiv siromaštva. Tokom prvih 9 mjeseci ove godine pripadnici vatrogasno-spasilačkog bataljona suočili su se sa 4 vanredne situacije i reagovali skoro 300 puta. Raspisani javni pozivi za programe stručne prakse i javnih radova za nezaposlene osobe. Policijski službenici uhapsili 2 osobe u 2 odvojena incidenta zbog postojanja osnova sumnje da su ugrožavali javni saobraćaj i ometali službeno lice u vršenju dužnosti. Pripadnici Uprave saobraćajne policije od početka godine sankcionisali više od 40.000 vozača i 3.000 pešaka zbog nepropisne upotrebe mobilnih telefona. U sredu oblačno vreme sa periodima sunčanih intervala. Od jutarnjih 6 temperatura će u najtoplijem delu dana dostići 18 stepeni. Pratite emisiju Vesti televizije Forum. Ja sam Ljubinka Đujić-Tomašević. Humanitarnom akcijom u kojoj su prikupili hranu i sredstva za ličnu higijenu i donirali ih Crvenom krstu Prijepolje, đaci Ekonomsko-trgovinske škole obeležili su 17. oktobar, Međunarodni dan borbe protiv siromaštva. Ovaj dan Srbija je dočekala sa više od 100.000 ljudi koji žive ispod granice siromaštva. Najugroženije su mnogočlane porodice, nezaposleni i osobe sa invaliditetom. Đaci Ekonomsko-trgovinske škole doneli su u Crveni krst Prijepolje pakete koje su pripremili u prethodnim danima u saradnji sa timom za zaštitu đaka od nasilja, diskriminacije, zlostavljanja i zanemarivanja, a u okviru akcije koja je imala za cilj podizanje svijesti đaka o problemu siromaštva i potrebi njegovog iskorenjivanja. Mi smo se dogovorili sa našom pedagogicom i članovima đačkog parlamenta da donesemo neki deo hrane i higijenu koja će dobro doći deci i ljudima, i to smo s njima doneli u Crveni krst i priložili da oni dalje dodele to kome je potrebno. Učenički parlament je odlučio da podigne svijest kod ljudi i mladih, da pomognemo, da naše malo nekome znači mnogo. Naši učenici su prikupili nešto koliko su mogli po deljenjima i eto zapravo to pokazuje na kom nivou je njihova razvijenost i svijest zapravo o borbi protiv siromaštva. Prikupili su onoliko koliko su mogli, koliko su njihove finansijske mogućnosti dozvoljavale. Crveni krst je organizacija koja pomaže najsiromašnijima i najugroženijim kategorijama stanovništva. Trenutno Crveni krst Prijepolje ima oko 300 korisnika narodne kuhinje, a potreba za socijalnim davanjima je mnogo veća. Ispred Crvenog krsta želim da se zahvalim Ekonomsko-trgovinskoj školi i đačkom parlamentu na svojoj nesebičnoj pomoći i donaciji paketića. Ove paketiće podijelit ćemo socijalno ugroženom stanovništvu koji nisu korisnici narodne kuhinje, ali kojima će ova pomoć veoma dobro doći. Ujedinjene nacije su proglasile 17. oktobar Međunarodnim danom borbe protiv siromaštva. U Srbiji trenutno ima oko 86.000 korisnika novčane socijalne pomoći i oko 100.000 ljudi koji žive ispod granice siromaštva. Tokom prvih 9 mjeseci ove godine pripadnici vatrogasno-spasilačkog bataljona suočili su se sa 4 vanredne situacije i reagovali skoro 300 puta. Otvaranje vatrogasnog doma u Brodarevu značajno je unapredilo rad ovog odeljenja u tom kraju, dok je od velikog značaja i oprema nabavljena za tehničke intervencije u saobraćaju, rečeno je prilikom predstavljanja rezultata ovog odeljenja. Tokom prvih 9 mjeseci ove godine pripadnici vatrogasno-spasilačkog bataljona zabeležili su 292 događaja, od čega je najviše bilo požara, 144. Broj požara u ovom periodu 2023. godine manji je za oko 40% u odnosu na isti period prošle godine, što je direktna posljedica vremenskih prilika tokom prolećnih mjeseci, kao i preventivnog djelovanja na terenu. Veliku ulogu i zahtevan zadatak pripadnici ovog odeljenja imali su tokom poplava. Od značajnijih događaja u prethodnom periodu izdvojio bih poplavni talas koji je zadesio deo teritorije opštine Prijepolje i deo teritorije opštine Priboj u toku januara meseca ove godine, kada smo imali pod vodom više desetina privatnih stambenih objekata, poslovnih objekata kao i privatnih pomoćnih objekata. Ti objekti su većinom bili poplavljeni u prizemnim i podrumskim prostorijama.
U ovom periodu su proglašene 4 vanredne situacije, 2 u Prijepolju i po jedna u Priboju i Novoj Varoši, 3 zbog obilnih kišnih padavina i jedna zbog snežnih padavina. Početkom juna ove godine, 10 godina nakon izgradnje, otvoren je vatrogasni dom u Brodarevu. To je od izuzetnog značaja obzirom na udaljenost ovog mesta od Prijepolja, gdje je vatrogascima potrebno u redovnoj situaciji preko 30 minuta za dolazak, a tokom letnje turističke sezone znatno više. U prvih 9 mjeseci izdato je 12 prekršajnih naloga, dok su u istom periodu prošle godine izdata 33 prekršajna naloga. Inspektori odseka za preventivnu zaštitu od požara eksplozija su u prethodnom periodu izvršili nadzor kod 91 nadziranog subjekta i tom prilikom je obuhvaćeno 195 objekata svih kategorija ugroženosti od požara. Inspektori odseka za civilnu zaštitu izvršili su inspekcijski nadzor kod 26 nadziranih subjekata. Pored poslova inspekcijskog nadzora vršeno izdavanje i saglasnosti na procjenu rizika od katastrofa i planove zaštite i spasavanja. Lokalna samouprava u Prijepolju je iz sredstava dobijenih od naplaćenih kazni po saobraćajnim prekršajima za potrebe vatrogasno-spasilačkog bataljona kupila elektrohidraulični razvalni alat namijenjen za tehničke intervencije u saobraćaju, čija je vrijednost oko 3 milijuna 200.000 dinara. Opština Prijepolje u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje raspisala je javni poziv za realizaciju programa javnih radova i programa stručne prakse na kojima se angažuju nezaposlene osobe. Program stručne prakse namijenjen je nezaposlenim osobama sa teritorije opštine Prijepolje koje se prvi put stručno osposobljavaju za zanimanje za koje su stekla određenu vrstu i stepen stručne spreme ili koja su se stručno osposobljavala kraće od vremena potrebnog za polaganje pripravničkog ili stručnog ispita bez zasnivanja radnog odnosa. Program stručne prakse traje do 6 mjeseci za osobe sa srednjim obrazovanjem, do 9 mjeseci za osobe sa višim ili visokim trogodišnjim obrazovanjem i do 12 mjeseci za osobe sa najmanje četvorogodišnjim visokim obrazovanjem. Tokom trajanja programa stručne prakse, Nacionalna služba za zapošljavanje angažovanim licima isplaćuje novčanu pomoć u mjesečnom iznosu od 22.000 dinara za lica sa srednjim obrazovanjem, 24.000 dinara za lica sa višim ili visokim trogodišnjim obrazovanjem i 27.000 za lica sa najmanje četvorogodišnjim visokim obrazovanjem. Kroz program javnih radova se angažuju nezaposlena lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje filijale Prijepolje, a prednost imaju lica iz kategorije teže zapošljivih. Na javnim radovima se radno angažuje najmanje 5 nezaposlenih lica. Javni radovi se sprovode u oblasti socijalne zaštite i humanitarnog rada, održavanja i obnavljanja javne infrastrukture, održavanja i zaštite životne sredine i prirode kulturne delatnosti. Za isplatu naknade licima angažovanim na javnim radovima po osnovu ugovora o privremenim i povremenim poslovima isplaćuje se 22.000 dinara na mjesečnom nivou. Za naknadu troškova sprovođenje javnih radova poslodavcima će biti isplaćeno jednokratno u visini od 1.000 dinara po licu za javne radove koji traju mjesec dana, 1.500 dinara za javne radove koji traju 2 mjeseca i 2.000 dinara po licu za javne radove koji traju 3 i 4 mjeseca. Javni poziv je otvoren do utroška raspoloživih finansijskih sredstava, a najkasnije do 20. oktobra ove godine. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Prijepolju u saradnji sa osnovnim javnim tužilaštvom uhapsili su LB 2001. godište iz Podgorice zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela ugrožavanja javnog saobraćaja i nepružanje pomoći licu povređenom u saobraćajnoj nezgodi. Policijski službenici uhapsili su i SH 1979. godište iz Prijepolja zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo ometanje službenog lica u vršenju službene dužnosti. 22-godišnji Podgoričanin se sumnjiči da je juče popodne u mjestu Bistrica, upravljajući golfom, prešao u suprotnu kolovoznu traku, zbog čega je 37-godišnji vozač Mercedesa, koji mu je išao u susret, sleteo sa puta i prevrnuo se na krov. LB se potom udaljio sa mjesta nezgode, a policija ga je ubrzo pronašla i uhapsila. 27-godišnja putnica u Mercedesu zbrinuta je u opštoj bolnici u Prijepolju, gdje su joj konstatovane lake telesne povrede. Osumnjičenom je po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Prijepolju određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden tužiocu.
Pripadnici MUP-a u Prijepolju u saradnji sa osnovnim javnim tužilaštvom uhapsili su i SH 1979. godište iz Prijepolja. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo ometanje službenog lica u vršenju službene dužnosti. On se, kako se sumnja, vozeći golf, oglušio o naređenje policije da stane, a potom se udaljio, zaustavio automobil i pešice pokušao da pobegne. Policija ga je ubrzo sustigla i alkotestiranjem utvrdila da je vozio sa 1,55 promila alkohola u organizmu, pa će protiv njega biti podneta i odgovarajuća prekršajna prijava, navodi se u saopštenju policijske uprave iz Prijepolja. Oko 5% vozača koristi mobilni telefon na nepropisan način, pokazalo je istraživanje Agencije za bezbednost saobraćaja, a pripadnici Uprave saobraćajne policije su od početka godine sankcionisali više od 40.000 vozača i 3.000 pešaka zbog nepropisne upotrebe mobilnih telefona ili audio uređaja. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije u periodu od 9. do 15. oktobra sproveli su akciju Fokus na putu u organizaciji Roadpola i kontrolisanjem 58.056 vozača, otkrili i procesuirali 15.832 prekršaja, od kojih je 3.830 vozača sankcionisano zbog nepropisne upotrebe mobilnog telefona, 94 vozača zbog nepropisne upotrebe audio uređaja i 624 pešaka zbog korišćenja slušalica u oba uha, navodi se u saopštenju MUP-a. U saopštenju se ističe da je nepropisna upotreba mobilnog telefona u široj međunarodnoj zajednici prepoznata kao jedan od glavnih uzroka odvlačenja pažnje od elemenata bezbednosti u saobraćaju, kao i da smanjena pažnja kod učesnika u saobraćaju povećava rizik od saobraćajne nezgode od 4 do 20 puta. Također, prema istraživanju Agencije za bezbednost saobraćaja, oko 5% vozača koristi mobilni telefon na nepropisan način, a pripadnici MUP-a su nastojali da ovom akcijom, kroz brojne apele i najavljivanje akcije u medijima, preventivno utiču na sve učesnike u saobraćaju i upozore ih na opasnost od odsutnosti pažnje kada za vreme vožnje ili prelaska kolovoza nepropisno koriste mobilni telefon ili audio uređaje. Inače, od početka godine pripadnici Uprave saobraćajne policije MUP-a sankcionisali su više od 40.000 vozača zbog nepropisne upotrebe telefona i više od 3.000 pešaka zbog nepropisne upotrebe telefona ili audio uređaja. U sredu nas prema najavama meteorologa očekuje umereno oblačno vreme sa više sunčanih intervala. Od jutarnjih 6 temperatura će u najtoplijem delu dana dostići 18 stepeni. Oblačno, ali nekoliko stepeni toplije bit će u četvrtak i petak, kada će maksimalna temperatura biti oko 23 stepena. Nove padavine moguće su u subotu, dok će u nedelju biti uglavnom suvo vreme. Nestabilno i promenljivo vreme predstoji nam u narednoj sedmici sa temperaturama do 18 stepeni. Od 5. do 20. oktobra u Volim marketima fide tesenina sa dodatkom jaja, sporo sušena, 250 grama, 89. Jagoda Extra Jam, 350 grama, 249. Ceđeni sok od aronije, 200 ml, 149. Volim dobro u ljudima. Sledi pregled najvažnijih događaja koji su obeležili današnje izdanje emisije Vesti. Humanitarnom akcijom đaci Ekonomsko-trgovinske škole obeležili 17. oktobar, Međunarodni dan borbe protiv siromaštva. Tokom prvih 9 meseci ove godine pripadnici Vatrogasno-spasilačkog bataljona suočili su se sa 4 vanredne situacije i reagovali skoro 300 puta. Raspisani javni pozivi za programe stručne prakse i javnih radova za nezaposlene osobe. Policijski službenici uhapsili dve osobe u dva odvojena incidenta zbog postojanja osnova sumnje da su ugrožavali javni saobraćaj i ometali službeno lice u vršenju dužnosti. Pripadnici Uprave saobraćajne policije od početka godine sankcionisali više od 40.000 vozača i 3.000 pešaka zbog nepropisne upotrebe mobilnih telefona.
U sredu oblačno vreme sa periodima sunčanih intervala. Od jutarnjih 6 temperatura će u najtoplijem delu dana dostići 18 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste emisiju Vesti televizije Forum. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!